Dobroveče, ja sam Larisa Omerčić. Na početku najvažnije vijesti. Centralna izborna komisija BiH utvrdila rezultate lokalnih izbora za sve opštine i gradova osim za Doboj i Srebrenicu. 975 novozaraženih koronavirusom u našoj zemlji u proteklom danu, preminule 42 osobe. Rusija počela masovnu vakcinaciju protiv koronavirusa vakcinom Sputnik. Moderni heroji, volonteri svoje vrijeme, rad i trud daju za druge. Centralna izborna komisija donijela je odluku kojom se utvrđuju i objavljuju rezultati lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini. Utvrđeni su rezultati za 64 opštinska vijeća u Federaciji Bosne i Hercegovine, 55 skupština opština u Republici Srpskoj, 119 načelnika opština, 14 gradskih vijeća u Federaciji i 6 skupština gradova u Republici Srpskoj za 21 gradonačelnika i skupštinu Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Rezultati za Doboj i Srebrenicu nisu objavljeni. Više u izvještaju Tijane Kecman. Očekivano je bilo da Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine danas neće objaviti rezultate za Doboj i Srebrenicu, jer su u toku provjere aktivnosti izborne administracije u ove dvije izborne jedinice. Ispitivaće se je li bilo nezakonitosti, da li je jedna osoba glasala u ime druge, je li bilo malverzacija sa glasanjem putem pošte, da li je posmatračima bio omogućen pristup glasanju i tako dalje. Zaista dosta prijava je došlo iz Doboja i Srebrenice. Bilo je također i hapšenja, podsjetit ćemo da su uhapšena tri člana izvršnog odbora SDP-a u Srebrenici upravo zbog sumnje u izborne nepravilnosti. Također smo iz CIK-a već mogli da čujemo da je moguće ponavljanje izbora u Doboju i Srebrenici. Iako je ova odluka, dakle, o objavi rezultata izbora u Bosni i Hercegovini bez ove dvije izborne jedinice usvojena, jedan član CIK-a bio je protiv. Drugi su uvjeravali da na osnovu preliminarnih nalaza vještaka postoji sasvim dovoljno dokaza da se dodatno ispitaju izborne aktivnosti u Doboju i Srebrenici. Više detalja slušamo u izjavama. U moj ured nije došao ni jedan ozbiljan dokument da mi ne utvrdimo, pogotovo za Srebrenicu, rezultati. Za Doboj imamo dokumenata, ali to što je došlo tek treba dobro ocijeniti. Ja smatram suprotno. Ja smatram da u ovom trenutku nisu ispunjeni uslovi da bih mogla dići ruku i reći da utvrđujemo rezultate za ove dvije opštine. Iznenađenje utvrđenih rezultata lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini svakako jeste u opštini Kalesija, gdje se dogodio preokret. Umjesto Seada Džafića, kandidata za načelnika NVL-a, odnosno Nezavisne bosansko-hercegovačke liste, koji je već proglasio pobjedu, načelnički mandat pripao je protiv kandidatu Zijadu Kuloniću iz SDA. Ono što je posebno zanimljivo je da je presudio samo jedan glas. Iz Centralne izborne komisije podsjećaju da politički subjekti imaju pravo da traže ponovno, da podnesu zahtjev za ponovno brojanje glasačkih listića, te da to mogu učiniti tokom 6., 7. i 8. decembra. Zahtjev će biti uvažen ukoliko se utvrdi da je došlo do kršenja izbornog zakona koje bi moglo da utiče na raspodjelu mandata. Također, Centralna izborna komisija može to da uradi i po službenoj dužnosti, a svakako su moguće i žalbe na utvrđene rezultate izbora. Tijana Kecman, BHT1, Sarajevo. Mandatar za saziv nove vlade kantona Sarajevo je Edin Forto. Odluka je predstavnika i predstavnica nove skupštinske većine u kantonu Sarajevo, takozvane četvorke. Dogovor većine je izraz opredjeljenosti da složno i u najjačem kapacitetu krenemo u rješavanje zdravstvenih i ekonomskih posljedica pandemije, napisao je Forto na svom profilu na Facebooku. Odlučno i solidarno ćemo prevazići sadašnju situaciju i učiniti sve da se do proljeća vratimo normalnom životu, poručio je novi stari premijer kantona Sarajevo Edin Forto. Nakon podizanja optužnice u predmetu respiratori na potezu je sud Bosne i Hercegovine. Javnost je iznenađena jer je optužnicom zbog nesavjesnog rada u službi obuhvaćena i Jelka Milićević, do premijerka Federacije Bosne i Hercegovine, ali i činjenicom da se u optužnici, iako ranije osumnjičen, nije našao direktor Agencije za lijekove Bosne i Hercegovine Aleksandar Zolak. Protiv njega se vodi posebna istraga. Pojedini pravni stručnjaci smatraju da je ovim potezima tužilaštvo popustilo pod pritiscima.
Nakon podizanja optužnice, sud Bosne i Hercegovine ima rok od 15 dana da optužnicu potvrdi u cijelosti, djelimično ili da je odbaci. Advokat Fahrudina Solaka je uvjeren da će sud odbaciti optužnicu, a kao jedan od razloga navodi činjenicu da je njome obuhvaćena i Jelka Miličević, koja, koliko je javnosti poznato, nije ni imala status osumnjičene. Jedan od razloga zašto ne može potvrditi, zašto sud ne može potvrditi optužnicu, jeste i taj Navodni novi moment, jer nijednom od osumnjičeni nije predočena kompletna radnja krivičnog djela za koje se sumnjiče i svi osumnjičeni u toj kompoziciji radnje krivičnog djela. Jer je imperativna obaveza da se osumnjičenima predoče sve radnje krivičnog djela i pozicija svi osumnjičeni u radnji krivičnog djela. Međutim, to u ovom slučaju nije bilo. Iz optužnice je izostavljen direktor Agencije za lijekove i medicinska sredstva Aleksandar Zolak. On će, prema navodima tužilaštva, biti predmet odvojene istrage koja se provodi zbog nezakonitih odluka ove agencije. Ovo razdvajanje postupka za advokata Josipa Muselimovića je indikativno jer je, prema njegovim riječima, u ovom slučaju tužilaštvo podleglo pritisku. A tamo u tim drugim novim optužnicama trebali bi se naći pomagači koji su ovom udruženom zločinačkom pothvatu pomogli da ostvare te kriminalne radnje. Moj dojam je da je i tužiteljstvo podleglo pritiscima i od progona zaštitilo one osobe koje su izravno odgovorne i koje su naredile provedbu ovog kriminalnog čina. U predmetu respiratori do sada je saslušan veliki broj osoba. Neki od saslušanih obavljaju važne funkcije, društvene i političke. Javnost u Bosni i Hercegovini i dalje čeka odgovor na pitanje na koga je mislio jedan od potpredsjednika SDA Denis Zvizdić kada je prije nekoliko dana na Twitteru objavio. Svima je kristalno jasno da je premijera Novalića i njegovu karijeru jedino i isključivo ugrozila NN, ženska osoba koja je telefonski naredila kupovinu respiratora. Za sada je neizvjesno kakva će biti dalja politička karijera premijera Fadila Novalića. Od samog hapšenja i pokretanja postupka Novalić je imao punu podršku vrha SDA. Međutim, jedan od potpredsjednika te stranke, Edin Ramić, komentarišući podizanje optužnice, između ostalog je kazao: SDA se ne može oglušiti na ovo, morat će zauzeti stav u odnosu na to da je protiv premijera kojeg je ona delegirala podignuta optužnica. Podsjećamo, tužilaštvo Bosne i Hercegovine podignutom optužnicom Novalića i druge tereti za počinjenje krivičnih djela, a koje se odnose na nabavku 100 respiratora plaćenih više od 10,5 miliona konvertibilnih maraka, te na nabavku zaštitne opreme u vrijednosti od oko 3 miliona maraka za potrebe federacije u borbi protiv pandemije koronavirusa neposredno nakon proglašenja stanja prirodne nesreće. Ane Nurković, BHT1, Sarajevo. Dvije osobe su preminule od posljedica zaraze koronavirusom u posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini. Registrovano je još 975 novozaraženih. U istom periodu oporavilo se 489 oboljelih. Ukupan broj zaraženih koronavirusom od početka epidemije u našoj zemlji je 93.768. Ukupno je preminulo 2.907 osoba, dok se do sad oporavilo 58.034. Niko ne daje procjene koliko je Bosni i Hercegovini potrebno novca da se oporavi od posljedica pandemije koronavirusa. Ono što je donekle poznato jeste koliko se zadužujemo, ali nema preciznih podataka gdje se taj novac usmjerava. Iskustvo nam pokazuje da se novac raspoređuje bez jasnog plana i programa i uprkos tome žurimo ka novom zaduženju od 1.500.000.000 maraka. Uz svako zaduženje ide i obrazloženje da se zadužujemo kako bi se pomoglo privredi ili zdravstvu, ali benefite od tog novca građani gotovo i da ne vide. Ovaj put čini se to su shvatili i u Međunarodnom monetarnom fondu, pa pred domaće političare prvo postavljaju uslove, a kada se oni ispune, onda ide novac. Predviđamo da će se programom tražiti reforme u pogledu preduzeća u državnom vlasništvu, zdravstvenog sektora, financijskog sektora, javnih nabavki, upravljanja javnim financijama i digitalizacije. Ako to sve podvučemo pod jedan imenitelj, to vam je da se zaustavi hitno kriminal i korupcija. A tu su vam tri stvari koje su jako važne, a povezane su. To su vam javne nabavke gdje je evidentan stravičan kriminal
detektovan od strane Europske unije i Međunarodnog monetarnog fonda. Imate restrukturiranje javnih preduzeća također vezano za istu stvar i reforma u zdravstvu. Iako su, čini se, kreditori usaglasili stavove, pitanje je hoće li to uspjeti domaće vlasti. U igri je 1,5 milijardi maraka, a navedene reforme su kamen spoticanja godinama. Ipak, znamo da se i bez reformi već godinama zadužujemo. Dosadašnje zaduženje Bosne i Hercegovine kod MMF-a kroz stand-by aranžmane, prošireni aranžman i instrument za brzo financiranje iznosi ukupno oko 1,6 milijardi eura. Od tog iznosa trenutni dug iznosi oko 470 milijuna eura, ostatak je otplaćen. Saniranje posljedica pandemije iziskuje i dodatni novac. Ovo su samo neki od kreditora za prvih šest mjeseci ove godine u ukupnom iznosu od 855 milijuna maraka. Samo od januara do juna mjeseca 78% ovog novca usmjereno je u javni sektor, a na privredu tek 2,27%. Slična je sudbina i MMF-ovog kredita od 333 milijuna eura iz aprila mjeseca. Bio je namijenjen za pomoć zdravstvu i privredi, ali ispostavilo se da je poslužio za neplansko krpljenje budžeta. Kako bi se sačuvala budžetska stabilnost, odnosno održavao socijalni mir u Bosni i Hercegovini, to nije dobro iz razloga što manji potencijal za ostvarivanje viši stupa ekonomskog rasta u Bosni i Hercegovini podrazumijeva da ćemo dugoročno imati problema sa izmirenjem naših kreditnih obaveza. Međutim, podcrtavam, Bosna i Hercegovina je umjereno zadužena zemlja. Učešće duga u okviru BDP-a je oko 33%. Procjene su da će BDP biti uvećan naredne godine, kažu iz Ministarstva financija i Trezora BiH. U analizi održivosti duga za 2020-2023. godinu napominju da otplata vanjskog duga ne može doći u pitanje. Kako konkretne pomoći građanima i privredi nema, struka pita. Kakav je zaista potencijal zemlje i ekonomije da narednih godina vraća svoje dugove? Zastupnici iz Zastupničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine naredne sedmice odlučivaće hoće li se za turizam, ugostiteljstvo i prevoznike obračunavati i manja stopa PDV-a. U proceduri je inicijativa kojom se obavezuje Vijeće ministara Bosne i Hercegovine da u roku od 30 dana pripremi izmjene zakona o porezu na dodanu vrijednost kojim bi se stopa poreza na sve pružene usluge u turizmu, ugostiteljstvu i putničkom saobraćaju sa 17 smanjila na 5%. Prema podacima Uprave za indirektno oporezivanje, ukupno prijavljeni promet u prvih 9 mjeseci ove godine iznosio je 382 miliona, što je za 228 miliona maraka manje u odnosu na isti period prošle godine kada su hotelijeri i ugostitelji prijavili promet u iznosu od 610 miliona maraka. Ovaj pad prihoda odnosi se na velike ugostitelje i hotelijere. Oni daleko veći, uzmu li se u obzir mali ugostitelji kojih je najviše, a koji nisu u sistemu PDV-a. Za poslodavce u ugostiteljstvu, koji ni sami ne znaju kako još uvijek posluju, smanjenje stope PDV-a u ovom trenutku bila bi najkonkretnija pomoć. Smanjenje PDV-a i uvođenje manjih PDV-a bi bilo sa nivoa države raspoređeno na sav taj sektor podjednako. Znači, svi PDV obveznici imali bi jednaku pomoć, neko bi to iskoristio kroz smanjenje cijena, neko kroz ulaganja, a prevashodno svi za očuvanje radnih mjesta. U Upravi za indirektno oporezivanje ističu da bi, ako prođe inicijativa o smanjenju stope PDV-a sa 17 na 5% na sve usluge pružene u turizmu, ugostiteljstvu i putničkom saobraćaju, bilo potrebno najmanje pola godine da se ona počne primjenjivati. Onog momenta, ako se eventualno usvoje izmjene i dopune zakona, uprava će morati takve izmjene i dopune zakona primjenjivati, ali prilikom cijelog procesa usvajanja upozoravamo da je zaista našoj instituciji neophodno barem 6 mjeseci da bi se ova institucija kvalitetno pripremila za uvođenje diferencirane stope. Inicijativu za smanjenje PDV-a sa 17 na 5% za najpogođenije sektore pandemijom koronavirusa u ovom trenutku, ugostiteljstvo, turizam i saobraćaj, pokrenuo je PDP, u kojem kažu da bi ova mjera imala ograničeno trajanje u periodu od 2 godine. To je ograničeno izmjena zakonskog rješenja, jer smatramo da zaista i turizmu, i ugostiteljstvu i putničkom saobraćaju u ovom momentu treba svaka vrsta podrške, a ovo je najkonkretnija, u kojoj se svi jednako tretiraju i na taj način se pokušava vrlo, vrlo konkretno pomoći prevazilaženje ovog izuzetno teškog stanja u kojem se nalazi
privreda u Bosni i Hercegovini. Pored činjenice da je upravi za indirektno oporezivanje potrebno 6 mjeseci da prilagodi svoje softvere i informatička rješenja da primjeni nove manje stope PDV-a, treba reći i kako sama izmjena zakona o PDV-u može potrajati. Ukoliko bi prošla inicijativa za uvođenje diferencirane stope, neophodno je da se o izmjenama zakona izjasni upravni odbor uprave za indirektno oporezivanje, nakon čega bi savjet ministara predložio državnom parlamentu te izmjene, a koje onda opet treba da prođu i predstavnički i dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine, što može trajati mjesecima. A do tada ili će pandemija proći, ili će većina poslodavaca u sektorima ugostiteljstva, turizma i saobraćaja već staviti ključ u bravu. Epidemija koronavirusa u regiji ne jenjava. U Hrvatskoj su posljednja 24 sata zabilježena 4.084 nova slučaja zaraze koronavirusom, a umrlo je 70 pacijenata, izvijestio je Nacionalni štab civilne zaštite. U Srbiji su potvrđena 6.903 nova slučaja, a preminulo je 57 osoba, dok je gotovo 8.000 pacijenata u bolnicama. Vlasti Slovenije su saopštile da je situacija sa koronavirusom nešto povoljnija, te da su registrovane 1.784 nova slučaja, te 61 preminuli pacijent. Slovenačka vlada je na jučerašnjoj sjednici potvrdila da sve ranije donesene epidemiološke mjere i dalje ostaju na snazi. Od početka pandemije u svijetu je zabilježeno 66 miliona i 300 hiljada slučajeva zaraze koronavirusom, dok je više od 1,5 miliona osoba preminulo. I dalje su najpogođenije Sjedinjene Američke Države sa 14,7 miliona oboljelih i više od 285 hiljada preminulih. Indija se približava broju od 10 miliona zaraženih, a u Evropskoj uniji je najteža situacija u Francuskoj, gdje je registrovano više od 2,2 miliona slučajeva. Iz Evropskog centra za kontrolu i prevenciju bolesti upozoravaju da je drugi val smrtonosniji nego onaj iz aprila, a samo u Italiji svakodnevno umire isto onoliko ljudi kao što je bio slučaj kada je grad Bergamo bio u fokusu svjetske javnosti. Rusija je započela program vakcinacije protiv koronavirusa u bolnicama u Moskvi, iako još traje treća faza ispitivanja vakcine. Najrizičniji pacijenti će prvi primiti vakcinu Sputnik. U međuvremenu hiljade ljudi već su registrovale za primanje prve dvije doze tokom ovog vikenda. Očekuje se da do kraja godine budu distribuisana 2 miliona vakcina, a zna se i da dvije doze koštaju 21 euro. Prvi pacijenti su počeli pristizati u moskovske bolnice kako bi dobili vakcinu protiv COVID-19. U više od 70 medicinskih ustanova širom Moskve distribuirana je vakcina Sputnik, a oni koji su primili prvu dozu ne kriju zadovoljstvo. Osjećam se sjajno, ne osjetim ništa što bi ukazivalo da sam primila vakcinu, ne peče i ne boli. Osjećam se normalno. Nakon ubrizgavanja nisam osjetila nikakvu bol, vjerovatno zbog uvježbanosti medicinskog osoblja. Nakon primanja vakcine potrebno je sačekati 30 minuta. Tokom prvih nekoliko sati za vakcinaciju se prijavilo 5000 ljudi, uglavnom nastavnika, ljekara, socijalnih radnika i onih koji su najviše izloženi, tvrdi moskovski gradonačelnik. Starosna dob za vakcinaciju je ograničena na 60 godina, a hroničnim bolesnicima, trudnicama i osobama sa respiratornim infekcijama zabranjeno je vakcinisanje. Naravno da sam bila sumnjičava oko vakcinacije, pogotovo što nisu završena sva klinička ispitivanja, ali odlučila sam krenuti dalje i zaštititi se na sve moguće načine. Upravo zbog činjenice da nisu završena sva neophodna klinička ispitivanja, ruske vakcine su u posljednje vrijeme često kritikovane. Ipak, tamošnji medicinari tvrde da se sve odvija po striktnim pravilima. Vakcina je službeno registrovana i prošla je dvije kliničke faze ispitivanja i sada završavamo treću fazu. U kontekstu pandemije i okolnosti u kojima se nalazimo, to nije u suprotnosti sa bilo kojom normativnom praksom. Rusija je od početka pandemije registrovala više od 2 miliona i 430 hiljada slučajeva zaraze koronavirusom, dok je više od 42 hiljade pacijenata preminulo. I dalje je najteža situacija u Moskvi, gdje je u posljednje vrijeme dnevno registrovano između 5 i 8 hiljada novozaraženih.
Hiljade demonstranata se okupilo na parijskim ulicama protestujući protiv policijske brutalnosti i najava novog zakona o sigurnosti. Došlo je i do sukoba policije i demonstranata, zbog čega je policija upotrijebila i suzavac. Zapaljeno je više vozila, a polupani su i brojni izlozi radnji. Vlada je najavila usvajanje novog zakona kojim bi se zabranilo snimanje i fotografisanje policijskih službenika tokom obavljanja dužnosti. Demonstranti smatraju da se novim zakonom ograničavaju slobode građana. Glavni pregovarač Evropske unije Michel Barnier je rekao da će nastaviti tražiti načine unapređenja trgovinskih pregovora sa Velikom Britanijom. Jučer su pregovori dvije strane obustavljeni jer, kako su rekli pregovarači, nema uslova za postizanje dogovora. Tokom dana se očekuje i razgovor predsjednice Evropske komisije Ursule von der Leyen i britanskog premijera Borisa Johnsona, dok je vremena za postizanje dogovora sve manje. Velika Britanija je zvanično napustila Evropsku uniju 31. januara ove godine, a do kraja godine važi prelazni period u kojem se još primjenjuju evropski propisi. Ostanite sa nama i u nastavku dnevnika gledajte. Nakon samo 5 dana od otvaranja zatvorena zenička obilaznica na koridoru 5C. Božićne jaslice u Mostaru izradila djeca sa Down sindromom. Počeo drugi Sarajevo fest umjetnosti politika u organizaciji East West Centra. Zenička obilaznica, najskuplji dio autoputa na koridoru 5C, samo nekoliko dana nakon što je puštena u promet, djelimično je zatvorena. Kako se navodi u informaciji javnog preduzeća Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine, dionica Zenica Jug, Zenica Sjever, odnosno saobraćajnica kojom se dolazi iz pravca Sarajeva, zatvorena je zbog radova na diletacijama mosta Klopče. Za prometovanje na ovom dijelu obilaznice koriste se trake puta na dionici Zenica Sjever, Zenica Jug. Informacija o tome do kada će trajati radovi na mostu Klopče nema. Međunarodni je dan volontera. Svakog 5. decembra obilježava se dan dobrovoljnog rada za ekonomski i društveni napredak. Cilj je sve aktivnosti volontera i njihov dobrovoljni rad učiniti vidljivim na lokalnom, nacionalnom i međunarodnom nivou. Vidjeli smo da su volonteri bili jednako kao i svi ostali ljudi koji su se borili sa pandemijom na prvoj liniji odbrane, tako reći, odnosno pomagali su, bilo samo organizovane ili kroz neke organizacije svojim komšijama, prijateljima, na kraju dana doprinosili celokupnom društvu. Zbog toga volontiranje jeste važno i ne smijemo zaboraviti govoriti o volontiranju, ne samo na Međunarodni dan volontiranja, nego generalno kada god imamo priliku. Kada kažemo volonteri, obično su prva asocijacija mlađe osobe, no ne treba zaboraviti da su mnogi uključeni u volonterski rad i svojom voljom žele pomoći drugima u teškim životnim trenucima. Udruga Pomozi Ba od osnutka 2012. godine do danas pomogla oko 700.000 osoba kroz različite projekte i humanitarne akcije. A na volonterski rad sve nas uglavnom motivira činjenica da ste u stvari u prilici odvojiti svoje dragoceno vrijeme i pomoći nekome od socijalno ugroženih porodica, što je danas zaista velika stvar, pogotovo kada u vrijeme pandemije se i broj naših korisnika znatno povećao, tako da to je u stvari ono što sve nas inspiriše i motiviše da idemo dalje. U prostorijama ove udruge zatekli smo volontera koji je iz Turske. Dijeljenje je prelijepa i divna stvar. Dijeljenje mi pomaže da unaprijedim svoj karakter. To mi daje snagu da budem iskrena i korektna osoba. Na današnji dan udruga Ruku na srce slavi 10. obljetnicu postojanja. Pored raznih akcija, među kojima je i 10 životnih namirnica, volonteri žele kroz svoj rad olakšati svakodnevnicu i težinu života koje prati siromaštvo i neimaština. Akcijom Nijedno dijete bez paketića žele obradovati djecu iz siromašnih obitelji, ali i pružiti im nadu lakše i ljepše sutra i ono najvažnije, barem na jedan dan, učiniti ih sretnim. Ovo je dio donacija, tako da se radujem baš što su tu s nama u kadru i drago mi je što ovako sve lijepo izgleda. To može biti motivacija vašim gledateljima da nam se priključe u ovoj akciji, odnosno akciji Nijedno dijete bez paketića. Ako ste u mogućnosti i imate želju pomoći vašim sugrađankama i sugrađanima, posjetite internetske stranice pomozi.ba i rukunasrce.ba, gdje možete naći sve informacije o njihovim akcijama, ali i biti sigurni da će vaša pomoć stići do onih kojima je namijenjena.
Ne zaboravimo, ovi tihi borci svakodnevno uljepšavaju dane onim najpotrebitijim. Centar za djecu bez roditeljskog staranja Duga u Kulen Vakufu osnovan je 1999. godine. Do sada je kroz ovaj centar prošlo više od 300 mališana. Centar se finansira uglavnom donacijama, a najveći izvor prihoda svih ovih godina je likovna kolonija koja zbog koronavirusa ove godine nije održana. Međutim, centar i bez toga funkcioniše bez većih problema. Možda ovaj svijet i nije najudobnije mjesto za življenje, ali itekako postoje ljudi koji ga pokušavaju takvim učiniti, piše na ulazu u Centar za djecu bez roditeljskog staranja Duga u Kulen Vakufu. I zaista brojni Bosanci i Hercegovci već 21 godinu pokušavaju učiniti svijet udobnijim mjestom za življenje ovim mališanima. Upravo zbog toga funkcionisanje ovog centra nikada nije dovedeno u pitanje, za razliku od vijesti koje su se prethodnih dana pojavile na društvenim mrežama, a u kojima se navodi da je situacija u Dugi jako teška. Iako je naravno svaka pomoć dobro došla. Pa trenutno stanje kao i uvijek znači nije tako loše. Hvala Bogu, djeca su nam što je najbitnije zdrava. Mi se financiramo isključivo humanitarnim sredstvima kroz razne humanitarne projekte koje provodimo tokom cijele godine putem humanitarne organizacije Schutzengel Gesucht iz Njemačke i zadnjih 12 godina preko Ministarstva zdravstva, rada i socijalne politike. Zbog pandemije koronavirusa ove godine nije održan jedan od najvećih projekata iz kojeg se finansira rad Duge, likovna kolonija. Međutim, u toku je projekat štampanja novogodišnjih čestitki i kalendara koji će biti ponuđeni brojnim firmama i školama, a u Dugu često dolaze i brojni građani i organizacije, posjete mališane i doniraju pomoć. Jednu takvu posjetu je danas zabilježila i naša ekipa. A mi podržavamo ovaj centar za djecu Duga već dugi niz godina kroz otkup nekih njihovih kalendara, kasica, čak smo i organizovali koncert. U Dugi se trenutno nalazi 18 djece. Prvi snijeg im je donio veliku radost, a ovako oni stariji provode dane. U Dugi su smještena djeca u dobi od rođenja do 6. godine. Ukupno je kroz centar prošlo 320 djece. Oko 45% djece je usvojeno. Jedan broj djece je otišao u druge socijalne ustanove, a dio njih je vraćen u biološke porodice. Međutim, gdje god da ih je život odveo, Dugu i vrijeme provedeno ovdje nikada nisu zaboravili. Imali smo par situacija, djeca koja su prva primljena 99. godine, to su već odrasle osobe koje su par puta došle ovdje u posjetu i vidjele gdje su to oni boravili kad su bili mali. Najčešće u Dugu dovode djecu iz kantonalne bolnice koja su ostavljena odmah po rođenju, a najčešći razlozi ostavljanja djece su nezaposlenost, nerazumijevanje porodice, zlostavljanje u porodici i razvodi. Jedna od karakteristika predbožićnog perioda svakako su jaslice. U Mostaru se one tradicionalno postavljaju svake godine na gradski trg Rondo. Ove godine urađene su u nešto drugačijem aranžmanu koji ima i humanitarni karakter. Centralne jaslice na Rondo uveliko se razlikuju od prošlogodišnjih jaslica u gradu Mostaru. Naime, Mostar je ove zime jedan od rijetkih gradova koji je posao izrade centralnih gradskih jaslica povjerio Udruženju za Down sindrom. Članovi Udruženja za Down sindrom ujedno su i polaznici likovne radionice koju vodi umjetnik Dalibor Nikolić. Sami su lijepili i rezali likove Gospe, Josipa, Isusa, pastira i kraljeva. Na tragu postojećih radnih procesa koje radimo u sklopu radionica za djecu s posebnim potrebama, na istom tom principu radnog procesa tematski radimo jaslice, svetu obitelj i prikladnu kućicu. Djeca su imala priliku od stotina i stotina različitih rješenja odabrati ona koji oni žele vidjeti u javnom prostoru. Radionice je finansiralo Federalno ministarstvo kulture i sporta koje je prepoznalo značaj projekta i inkluziju djece sa Down sindromom, ističe Igor Ledić, predsjednik Udruženja za Down sindrom. Ideju o jaslicama su, dodaje on, prezentovali gradu Mostaru, koji je vrlo brzo prihvatio njihov prijedlog. Zabavljalo su njima je inače ova radionica s Daliborom jedan poseban trenutak u njihovom životu gdje jednostavno uživaju, opuste se svi zajedno i vidite, izrade neke dobre, nove ideje.
Manifestacija u susret Božiću koju organizuje ovo udruženje ima za cilj pokazati da djeca i mladi sa Down sindromom mogu itekako obogatiti kulturni sadržaj grada Mostara. Jaslice su prvi dio ove manifestacije. Zatim izložba naših radova, članova likovne radionice i treća će biti humanitarna izložba jer smo trenutno zbog znate situacije sa COVID-om u jednoj težoj financijskoj situaciji pa ćemo pokušati osigurati nastavak edukacijsko-rehabilitacijskih i logopedskih terapija. Ledić je kazao kako za kraj manifestacije planiraju organizovati žive jaslice u kojima će učestvovati djeca i mladi sa Down sindromom. Izložba Mramorovi Sarajevskog akademskog slikara i grafičara Josipa Lovrenovića otvorena je u Mostaru u okviru 22. dana Matice Hrvatske. Izloženo je 12 radova stećaka iz Bosne i Humske zemlje koji su manje eksponirani u van naučnoj sferi. Izabrani su radovi najtipičnijih stećaka sa spomenutih područja. Ono što je jedinstveno i zajedničko za ove stećke jeste da su smješteni van glavnih puteva, samim tim i manje vidljivi svakodnevnim prolaznicima. Naziv Mramorovi više je ukorijenjen kod starog naroda u Bosni, dok se u Humskoj zemlji više koristio naziv Stojećak. Budući da autor nije bio u mogućnosti prisustvovati otvaranju izložbe, poslao je pismo u kojem opisuje suštinu svog rada. U ovako širokoj, a ubogoj lepezi narativa najviše stradaju upravo Mramorovi i oni malobrojni koji Mramorove promatraju onakvima kakvi oni zaista jesu, kao tragove prošlih vremena neuklopivih u kompleksnu budalaštinu današnjice iz koje ih se čast rijetkim ozbiljnim tumačima upravo pokušava interpretirati po proizvoljnim željama interpretatora. U današnjoj bosansko-hercegovačkoj kulturnoj stvarnosti rijetke su prilike izlagati radove ove teme bez uobičajenih, a maglenih fraza. Drugi Sarajevo Fest umjetnosti i politika u organizaciji East West centra počeo je solo koncertom Dina Šukala i trajaće do 14. decembra. Zbog loše epidemiološke situacije festival ne može biti održan uživo, te će biti održan online i podijeljen u tri programa, Forum Art Forum i Forum mladih. Svi pojedinačni programi će biti u formi video podcasta na online platformama East West centra, YouTube, Facebook i Instagram. Nedaleko od Višegrada, kod sela Žlijeb, nalazi se pisana stijena. Na stijeni je iscrtano više različitih znakova, međutim zanimljivo je da još niko nije uspio da protumači zapis na ovoj stijeni. Na vertikalnoj stijeni u selu Žlijeb, 15 km od Višegrada, nalazi se 20 bijelom bojom ispisanih znakova za koje se doskora govorilo da pripadaju piktografskom slikovnom pismu. Neki istoričari smatraju da je zapis nastao u doba Rimske imperije, jer se na njemu nalaze obilježja rimskih legija. Sama lokacija je upisana i u arheološkom leksikonu Bosne i Hercegovine i tamo je samo kratko navedeno da je riječ o prahistorijskim prikazima na stijeni koji mogu biti iz bronzanog ili željeznog doba. Oskudna istraživanja stijene pod pismom nisu dala odgovore. Lokacija pisane stijene je iznimno interesantna, takvi prikazi su rijetki, ali kod nas, nažalost, još uvijek nedovoljno poznata, nedovoljno istražena i to je samo još jedan prikaz da mi imamo zaista značajno kulturno-historijsko nasljeđe, ali koje je nepoznato, nije dovoljno istraženo i nije naravno dovoljno ni zaštićeno. Misteriozni zapis na stijeni pored Višegrada prati legenda. Po predanju, tajna pisane stijene krije istinu o izvoru rijeke Perućac. Mještani kažu da je po legendi nekada davno Perućac izvirao baš ispod zapisa na stijeni. I negdje oko 69. godine naši svi roditelji, da to ima pismo, kopali taj Perućac. Možda jedno mjesec dana, bilo je tu 20-30 ljudi odavde iz ovog sela, kopali Perućac da bi pustali tu vodu. Prema legendi i priči starih naših da je vuda tekao Perućac, voda. I da je to prokleta neka jerinja, da li su to legende, da li nisu,
da je ga zatvorila sjernatom vunom i smrčevim granama, jer je imala dolje vojsku u Hrtar gradu u Resniku. Ovo je jedan od najstarijih pisanih spomenika na području opštine Višegrad sa tajanstvenim porukama koje još nisu dešifrovane. Hvala i vama što ste bili sa nama na kraju još jednom vijesti dana. Centralna izborna komisija BiH utvrdila rezultate lokalnih izbora za sve opštine i gradove osim za Doboj i Srebrenicu. 975 novozaraženih koronavirusom u našoj zemlji u proteklom danu, preminule 42 osobe. Rusija počela masovnu vakcinaciju protiv koronavirusa vakcinom Sputnik. Moderni heroji, volonteri svoje vrijeme, radi, trud daju za druge.